Prema prvim izlaznim anketama u Francuskoj, nacionalno okupljanje pobeđuje u prvom krugu izbora u Francuskoj sa 34,5% glasova. Makronova stranka je na trećem mestu sa 22,5%, podaci su koje prenose belgijski mediji. Francuski birači izašli su danas na birališta u prvom krugu vanrednih parlamentarnih izbora, koje je pre 3 nedelje raspisao predsjednik Emmanuel Macron. Pravo glasa ima više od 49 miliona građana. Mediji navode da je odziv birača na francuskim parlamentarnim izborima najvećih u poslednjih 40 godina. U Francuskoj su u 20 sati zatvorena birališta u prvom krugu vanrednih parlamentarnih izbora, na kojima pravo glasa ima više od 49 miliona građana, koji biraju 577 poslanika Nacionalne skupštine. Izbore koji bi prvi put posle Drugog svjetskog rata mogli da dovedu na vlast krajnju desnicu raspisao je francuski predsjednik Emmanuel Macron nakon ubedljive pobjede desničarske stranke nacionalnog okupljanja nad njegovim centrističkim savezom na izborima za Evropski parlament održanom 9. juna. Prenose mediji.